Film Take Shelter ili u prijevodu U zaklon mladog američkog redatelja Jeff Nicholsa je za mene osobno najbolji američki film koji sam vidio u zadnjih 10 godina. To je film, to jest ona vrsta filma koja ne ide u lov na lisicu ili na zeca, nego ide u lov na velikog bijelog kita i to je ovom filmu i uspjelo. To je film o apokalipsi ili o sudnjem danu, iako se u nekom alegorijskom ključu može čitati kao film o velikoj financijskoj krizi koja je pogodila čitav planet. Film sjajne režije, odličnih glumačkih partija Michael Shannona i Jessica Chastain i film koji vam doista od sveg srca preporučam. Ja sam Zvonimir Jurić i gledajte Kino TV.